U četvrtak 11. maja 2023. godine Elektro Vojvodin isključuje potrošača. 8 do 15 sati, Kovilj, ulica Ada, 26 do 56, 31 do 57. 8:30 do 10:30 sati, Novi Sad, Beogradski kej, 39 do 45, Marka Miljanova, 18 do 22, 26, Dušana Vasiljeva, 22 do 30, 19 do 25. 8:45 do 10:45 sati, Novi Sad, Vase Ostojića, 1 do 33, 6 do 90. Ivana Senkovića, 1, 2 do 12. 9 do 11 sati, Kisač, Janka Čmelika, 40 do 72, 41 do 59. 1. maja 28, 12 do 18 i 15. 9 do 11:30 sati, Kovilj, firme Paunović Kovilj i Pile Prom Kovilj. 9 do 10:30 sati, Novi Sad, deo naselja Veliki Rit, firme Mesara Kojić, Salaš broj 1, Agroplast, Stadion i Dupla šansa. 11 do 13 sati, Novi Sad, Beogradski kej, 29 do 37, Visarionova, 5 do 7, Dušana Vasiljeva, 14 do 20.